Najopasniji protivnik u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 1974. godine bila nam je reprezentacija Španije. Prva utakmica u Las Palmasu završena je rezultatom 2-2. Taj uspjeh u gostima bio je veliko ohrabrenje, posebno zbog dobre igre i visokog morala ekipe, jer Španci su golom Amansija poveli u 30. minutu, ali je Duško Bajević sa dva uzastopna pogotka preokrenuo rezultat. Tek u posljednjem minutu Španci su izjednačili. Koliko je to bilo kobno pokazalo se tek posle revanša u Zagrebu, kada su Španci izborili 0-0 i svima se činilo da su nam fudbalske lađe opet potopljene.